Premijer Crne Gore Dritan Abazović spreman je da podrži inicijativu Adria televizije da se na marginama naredne generalne skupštine Ujedinjenih nacija učesnici i pridruženi članovi inicijative Otvoreni Balkan predstave u Njujorku zajedničkim događajem. Abazović je to saopštio tokom današnjeg razgovora sa predstavnicima medijskih kuća iz Crne Gore, našeg regiona, ali i Evrope. Na pitanje Adria televizije da li podržava da inicijativa Otvoreni Balkan zaslužuje da ima događaj u Njujorku naredne godine na kojem bi nastupile zemlje članice, ali i one koje žele to da postanu, Abazović je odgovorio potvrdno. Ja sam neko ko podržava ideju Otvorenog Balkana i već odmah zašto je podržavam. Dakle, svaka inicijativa koja vodi ka većoj saradnji država regiona i samim tim vodi ka nekom pomirenju, za mene je prihvatljiva. Potpuno je za mene nevažno kako se neka inicijativa zove ili ko je inicirao tu inicijativu. Ako je nešto funkcionalno, to je ok, ako je nešto nefunkcionalno, to onda nije ok, bez obzira na ime inicijative. Otvoreni Balkan, ja sam učestvovao na dva samita u Beogradu i mene raduju da postoje, da pored svih nedaća koje mi imamo, definitivno i razlika političkih i tako, ipak postoje skupovi u kojima se tretiraju teme koje bih ja volio da preokupiraju javni diskurs. Dakle, sve teme koje su bile su ekonomskog karaktera. Na pitanje Adria televizije kako će se riješiti delikatna politička situacija u našoj državi s obzirom da je predsjednik Crne Gore odbio da da mandat novom mandataru, zbog čega su partije stare parlamentarne većine podnijele inicijativu za njegovu smjenu kojoj se i on pridružio. Abazović ocjenjuje da Đukanović nije obavio sve obaveze koje je imao ustavom, te da on više nema moć i treba da podnese ostavku. From my point of view, it will be good that Đukanović resign and we had early, because his final mandate is in the spring, some early presidential election and we had to go out of political crisis. On je pohvalio saradnju Crne Gore sa Srbijom i predsjednikom Aleksandrom Vučićem, ističući da ona nikada nije bila bolja, ali da ima prostora za dalja poboljšanja. Dodaje da bi Crna Gora što prije trebalo da imenuje ambasadora u Beogradu. Predsjednica Skupštine Crne Gore Danijela Đurović vratila je predsjedniku države Milu Đukanoviću zahtjev da se održi vanredna sjednica na kojoj je trebalo da se raspravlja o skraćenju mandata parlamenta. Razlog tome je, kako je saopšteno iz kabineta predsjednice Skupštine, to što zahtjev Đukanovića nije bio pravno uredan. U obrazloženju se navodi kako je napravljena proceduralna greška, jer predsjednik Crne Gore nije dostavio predlog odluke o kojoj bi trebalo da se glasa. Poslanik Demokratskog fronta Jovan Vučurović kazao je Adria televiziji da Skupština Crne Gore ima većinu za smjenu Mila Đukanovića, jer kako navodi, predsjednik države ne samo da je prekršio ustav, već nasiljem ruši i parlament i vladu. Vučurović podsjeća da je predlog za razrješenje Đukanovića potpisao 41 poslanik i očekuje da će ga Skupština, ukoliko predsjednik države sam ne podnese ostavku, razriješiti. Advokat Vladan Bojić kazao je za Adria televiziju da je inicijativa za smjenu predsjednika države dobrim dijelom osnovana, ali da je potrebno pribaviti i mišljenje Ustavnog suda koji trenutno ne funkcioniše. Bojić je istakao da je Đukanovićev zadatak bio da predloži mandatara, što predsjednik države ipak nije učinio, iako je to bila njegova ustavna obaveza. Poslanik Demokratske partije socijalista Mihajlo Andjušić smatra da predsjednik države Milo Đukanović nije prekršio ustav, dodajući da iza inicijative za njegovo razrješenje stoji, kako je naveo, grupa vječitih političkih gubitnika. Da nijesu u pitanju klasični diletanti, onda bi imalo svrhe i pojasniti im elementarnu stvar, da Skupština nema ovlašćenje da smjenjuje predsjednika države, već da njegove poteze cijeni Ustavni sud, kazao je Andjušić. 212. dan je rata u Ukrajini. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres upozorava da svijet ne može da dozvoli nuklearnu katastrofu. U 4 ukrajinske oblasti danas se održavaju referendumi o pripajanju Rusiji. NATO poručuje da oni nemaju legitimitet. Sutra pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 9, najviša dnevna do 24 stepena. Pratite nas i na portalu adria.tv.